Da je politička neopredjeljenost kamen spoticanja na putu do zaposlenja, dokaz je Gorica Cerovina, politički neopredjeljena Paljanka, diplomirani ekonomista sa 8 godina radnog iskustva u struci, nezaposleno dijete poginulog borca, pa joj i zakon garantuje prednost pri zapošljavanju. Ispunjavala je Gorica dakle i više od uslova postavljenih konkursom, a imala je i preporuku opštinske boračke organizacije. Sve to, kako stvari stoje, konkursna komisija je zanemarila i Gorici uručila odbijenicu, a na radno mjesto u opštinskoj upravi Pale zaposlila osobu koja ima tek godinu radnog iskustva, i to upravo na mjestu na kojem je i prije konkursa bila zaposlena. Koji kriterijumi su presudili da Gorica ne dobije posao, objašnjenje nismo dobili od načelnika opštine Boška Jugovića, koji je konkurs raspisao, formirao konkursnu komisiju i potpisao odbijenicu Gorici Cerovini. Ali se objašnjenje nameće samo po sebi, uzevši u obzir činjenicu da su konkursnu komisiju činili funkcioneri opštinskog odbora SNSD-a Pale i najbliži saradnici načelnika opštine Boška Jugovića, a odluku o tome ko će dobiti posao u opštinskoj upravi Pale donijeli su Branko Koroman, potpredsjednik opštinskog odbora SNSD-a Pale, Tatjana Banduka, predsjednik aktiva žena opštinskog odbora SNSD-a Pale, Milomir Mojović, opštinski službenik za upravljanje ljudskim resursima, Novka Vujičić, načelnik opštinskog odjeljenja za financije i Srđan Šekara, savjetnik načelnika opštine i portparol opštinskog odbora SNSD-a Pale. Ali ovog puta kao portparol SNSD-a. Ova je veoma zanimljiv sastav konkursne komisije na osnovu usmenog intervjua, dakle presudio je da Gorica Cerovina sa odgovarajućim stručnim kvalifikacijama, dijete poginulog borca, ipak ne dobio posao u opštinskoj upravi opštine Pale. Koji kriterijumi su presudili u donošenju ovakve odluke i zašto nije uvažena preporuka boračke organizacije opštine Pale, pitanja su na koja smo ostali bez odgovora. Načelnik opštine Pale Boško Jugović, koji je potpisao odbijenicu Gorici Cerovina, kaže neće odgovarati na pitanja OSM televizije u vezi sa temama koje su uzgred rečeno od vitalnog značaja za građane Pala. U opštinskoj boračkoj organizaciji kažu rekli su svoje upućivanjem preporuke za Goricu. I dok odgovorni ili ne žele da komentarišu ili kažu da su već rekli ono što su imali da kažu, nezaposlenim Paljanima ne preostaje ništa drugo nego da se, kao i Gorica u pismu medijima, zapitaju imamo li pravo da živimo i radimo u ovoj opštini i ovoj državi kao slobodni, politički neopredijeljeni ljudi ili je budućnost ipak negdje izvan naših granica.